Učinak domaćih takmičara na Superdriver kupu je bio odličan. Dejan Jovanetić je bio prvi u svojoj klasi, kao i Željko Starčević, koji se odlično pokazao i time doneli dosta bodova za klub. Sad nas u narednom periodu očekuje težak rad, jer šampionat je poprilično gust, tako da bit će trka i u domaćem šampionatu, a i u nekim zemljama u regionu. Što se tiče organizacije, mislim da za ovu godinu da je to od nas. Čekamo sljedeću godinu i već razmišljamo o narednim sezonama, pa ćemo dati sve od sebe da to bude sve bolje i bolje.